Znači da je ovo 24. mjesec, pa da kontinuiramo. Možemo li sada da počnemo? Saveza grada Pirota, na početku želim da pozdravim predstavnike medije, da im se izvinim za to što je obaveštenje kasnilo u odnosu na raniju praksu. Također želim da pozdravim i zamjenika gradonačelnika grada Pirota i predsjednika Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, člana izvršnog odbora Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, člana skupštine Fudbalskog saveza Srbije, gospodina Vidovika Panajotovića. U materijalu ste dobili predlog dnevnog reda Saveza grada Pirota za 2019. godinu, razmatranje usvajanja godišnjeg plana rada Fudbalskog saveza grada Pirota za 2020. godinu i razmatranje i usvajanje finansijskog plana Fudbalskog saveza grada Pirota za 2020.